Dobroveče, počinju vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao posle sastanka sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslavom Lajčakom, da su odluke Prištine u vezi sa srpskim registarskim oznakama i ličnim kartama usmerene na proterivanje Srba sa severa Kosova i Metohije i da se napravi nova oluja. Jasno je da nema dijaloga i razgovora, naglasio je Vučić. Predsjednik je napomenuo da je još jedna zemlja povukla priznanje Kosova. Inače, vlada u Prištini uvela je reciprocitet za osobe koje sa ličnom kartom izdatom u centralnoj Srbiji ulaze na Kosovo i Metohiju. Zatim je ponudila mogućnost preregistracije vozila sa srpskih na lokalne RKS tablice, a odlučila je i da se nastavi sa primenom stikera za registarske automobilske tablice. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, dr. Petar Petković, sastao se danas sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Petković je Lajčaku vrlo otvoreno preneo stav Beograda po pitanju najnovije situacije na Kosovu i Metohiji, izazvane jučerašnjim jednostranim odlukama privremenih institucija u Prištini u vezi sa srpskim registarskim oznakama i ličnim kartama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju je istakao da je nedavno usvajanje mape puta za primjenu sporazuma o energetici probudilo očekivanje da se radi o velikom koraku, koji otvara mogućnost da se konačno započne sa implementacijom ostalih sporazuma, pre svega sa aktivnostima za formiranje zajednice srpskih opština. Ambasador Savezne Republike Nemačke u Srbiji, Thomas Schieb, danas je posetio porodice u Vojki, kojima je obezbeđen pristup čistoj pijaćoj vodi u okviru projekta smanjenje dodatne ranjivosti Roma i drugih marginalizovanih grupa izazvane pandemijom COVID-19 u 18 lokalnih samouprava, koji se sprovodi u okviru programa Nemačke razvojne saradnje, inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji uz podršku ambasade Nemačke u Srbiji. Dočekao ga je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, jer je bila dobra i saradnja sa lokalnim samoupravama. U Vojki je rađena samo izrada priključka s obzirom na to da je opština Stara Pazova svojim projektom izgradnje vodovodne mreže u ovom selu obuhvatila i ulicu Drage Jovanovića, a meštani su sami obavili zemljane radove. Cilj projekta je podrška ranjivim grupama i smanjenje siromaštva sa akcentom na romske porodice, a politički partner je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, tako da je u Vojki boravila i Olena Papuga, sekretarka Ministarstva za ljudska i manjinska prava. Do polovine jula još 9 porodica u Staropazovačkoj opštini će imati pristup pijaćoj vodi, ukupno u 7 gradova i opština, to će biti više od 540 domaćinstava. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović dodelio je danas ugovore u oblasti zapošljavanja po osnovu konkursa za samozapošljavanje, za zapošljavanje nezaposlenih lica i za sprovođenje javnih radova. Reč je o sprovođenju mera aktivne politike zapošljavanja na osnovu pokrajinskog akcionog plana za zapošljavanje u autonomnoj pokrajini Vojvodini za 2022. godinu, koji je pokrajinska vlada usvojila početkom godine kako bi se omogućilo povećanje zaposlenih u pokrajini. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović izjavio je da će vlada Srbije danas za potrebe robnih rezervi izaći sa zaključkom o kupovini 130.000 tona pšenice po ceni od 40 dinara. To je dobra cena i to će danas biti na sednici vlade i danas ćemo još neke dodatne količine ulja pustiti u izvoz, tako da sve funkcioniše, rekao je Nedimović gostujući na TV Pinku. On je rekao da će očekivani prinos pšenice biti oko 3 miliona tona i dodao da je žetva već skoro gotova na prostoru Mačve, dok će na prostoru najvećeg dela Vojvodine biti gotova do kraja ove početkom sljedeće nedelje. U subotu 2. jula od 18 do 23 časa na platou ispred Staropazovačke pozorišne sale održat će se tradicionalna manifestacija posvećena vinu, hrani i kulturi – Vinski plato. Na već tradicionalnoj izložbi vina predstavit će se 10 vinarija iz regiona, promovisani će biti koziji, sirevi i pazovačke prerađevine.
Ovom prilikom upriličena će biti i izložba slika umetnice Anđele Đermanović, kao i koncert Reflex akustika. Puno emocija, osmeha, ponosa, sreće, skandiranja i aplauza. Sve se to moglo videti i čuti na sinoćnom okupljanju kada su ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi svečano dočekani najbolji od najboljih. Odbojkašice gimnazije Branko Radičević, koje su se sa svetskog prvenstva u Brazilu vratile sa titulom najboljih na svetu, i čuveni maestro basketaš Dejan Majstorović, koji je zajedno sa svojom ekipom po četvrti put osvojio najsjajnije odličje na svetskom prvenstvu u basketu 3x3. Godinama unazad staropazovački sportisti osvajaju pregršt medalja na svetskim prvenstvima u različitim sportovima, a naše heroine su ovim uspehom ispisale istoriju, jer je ovo prva škola na svetu koja je osvojila zlato na dva uzastopna takmičenja. Dočeku su prisustvovale mnogobrojne televizijske ekipe, porodica, prijatelji, sugrađani, profesori, treneri, kao i zvaničnici i prvi čovek opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, koji je ovom prilikom sportistima uručio prigodne poklone. Predsednik nije uspeo da sakrije sreću i ponos što rukovodi opštinom koja je iznedrila ovakve ljude, a naglasio je da će opština i u buduće nastaviti da ulaže u sportsku infrastrukturu. U petak pretežno sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura od 16 do 24, najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u ovim vestima. Hvala vam na pažnji.